Festival savremene umjetnosti Arts održava se već četvrtu godinu, a ove godine pod motom Budi slobodan. Ovogodišnji Arts festival okupit će umjetnike iz Brazila, Austrije, Velike Britanije, Češke, Slovenije, Holandije, Hrvatske, Srbije, Makedonije i Bosne i Hercegovine. Festivalski programi u 4 dana održat će se u 5 festivalskih zona i to teatar zona, film i video zona, visual arts zona, open air music zona i edu zona. U toku festivala u Tuzli će boraviti 80 umjetnika koji dolaze iz mnogobrojnih evropskih i južnoameričkih zemalja, prikazat će se oko 40 programa raspoređenih u 5 konceptualnih zona. Družimo se tu već dan dva. Imaćemo također 29. Panonika Arts Open Air Party, veliki party elektronske muzike na Panonskim jezerima, i festival zatvaramo 30. sa filmom o Damiru Avdiću Grahi, Pravi čovjek za kapitalizam. Četvrti Arts festival bit će otvoren večeras u Međunarodnoj galeriji portreta izložbom najznačajnijih dijela Vincenta van Gogha, izložbom 20 godina egzita aktivizma i izložbom Domovina velikih kćeri, značajne Austrijanke iz okvira 2 stoljeća. U okviru brojnih filmskih, dokumentarnih projekata i radionica festival će obilježiti i predstava Portrait Explosive savremenog njemačkog teatra u režiji Branka Šimića, te premijerno izvođenje dokumentarnog filma Najgori na svijetu u režiji Damira Pirića. Ja ću predstaviti svoj zadnji grad, zadnju predstavu koja se zove Portrait Explosive, koja je, kako sam već rekao, u aprilu ove godine imala premijeru u Kamp Nagelu u okviru KRAS festivala, čiji sam isto umjetnički direktor tog festivala i pravi program. Ovo je već 5. izdanje tog festivala koji se uvijek odvija u Hamburgu u Kamp Nagelu. Mi otvaramo taj festival uvijek sa premijerom koju režiram, i ovo je naš zadnji rad zapravo. Da. Ekipa iz Art Festival mi pozvala za ovaj festival i zaista sam jako, jako radostan da ćemo sarađivati. Pogotovo zato što ovaj festival ima taj prefiks Festival savremene umjetnosti, što ja mislim da je za Bosnu i Hercegovini i ovaj čitav region ovdje jako bitno, da se ponovo uspostavi neka veza koja možda u zadnje vrijeme nije bila na neki način izgubljena između ovog ovdje, između Bosne i Hercegovine i ovog čitavog regiona i to što zapravo savremena umjetnost u svijetu predstavlja. Kuriozitet ovogodišnjeg festivala su dva događaja u vlastitoj produkciji, predstava Tragovi i dokumentarni film Najgori na svijetu. Eto, drago mi je što nastavljamo tu tradiciju. Eto, bližimo se to jednom malom jubileju 5. festivala, sve smo bliži. Uz brojne koncertne sadržaje, centralni događaj muzičke zone festivala bit će zabava za ljubitelje elektronske muzike, 3. Panonika Arts Open Air. Arts festival dobitnik je prestižne nagrade Evropske festivalske asocijacije F-Label, kojom se potvrđuje inovativnost, kreativnost, kvalitet i značaj održavanja festivala savremene umjetnosti Arts u Tuzli.